Već 16 godina evangelistička zajednica iz Grossbärena kod Berlina prikuplja i dostavlja humanitarnu pomoć najugroženijim kategorijama stanovništva, prije svega djeci u Bijeljini i Živinicama. Svake godine uručujemo pomoć onima kojima je potrebna, ovaj put za 571 osobu. Pored paketa želimo da pružimo pomoć djeci koja žele da nastave školovanje dajući im stipendije. U Centru za socijalni rad se trude da pomognu svojim štićenicima, posebno u ovo doba godine. Zahvalni su humanim ljudima, čija je pomoć uvijek dobrodošla. Ovo je period kad najviše očekuju jeste i ogrev, i školski pribor, i materijalnu pomoć, finansijsku, i ovu humanitarnu pomoć. Iz ovih akcija se izrodilo i prijateljstvo dva grada. Evo, danas su tu na terenu, otići će da posjete naselje, da posjete korisnike, oni imaju i dobar lični odnos sa njima i kontakt i zaista žele da vide da ta pomoć stigne u prave ruke. Vrijednost ovogodišnje pomoći Dnevnom centru za djecu u riziku je oko 13.000 evra. Svi zajedno se nadaju još uspješnijoj daljoj saradnji, kako ličnoj, tako i saradnji Bijeljine i Grossbärena.